Dobar dan, poštovani studenti. Danas ćemo pričati malo o osnovama projektovanja informacionog sistema, jedan mali uvod u ovu oblast. Nadam se da ćemo više znati na kraju predavanja. Dakle, o osnove projektovanja informacionih sistema. Kada se projektuje informacioni sistem, kada se pravi neki novi informacioni sistem, prvo treba da vidimo da li zaista mi to želimo. Odnosno, da li nam on zaista treba. Meni često dolaze prijatelji i kažu, daj mi specifikaciju za računar, ja pitam, dobro, kakvu specifikaciju, zašto ti treba računar? A oni kažu, pa nešto malo za dete, za igrice. I onda im ja kažem, je to malo za igrice, to je najskuplje. Dakle, kao što znate i sami, ti su računari, gaming, najskuplji. E, tako i ovdje. Kad pitate direktora šta želi, on kaže, želim sve. Dobro, imaš li ti para da platiš sve? To je prvo, drugo je i nuklearna podmornica je sve. Dakle, moramo biti malo specifičniji. Prvo što treba da uradimo, to je da analiziramo postojeći sistem, vidimo koliko se on uklapa u naše potrebe informacione i onda vršiti analizu željenih ciljeva sistema. Dakle, da li mi možemo napraviti informacioni sistem koji će da omogući ostvarenje željenih ciljeva u okviru organizacionog entiteta. Dakle, to je osnov da bi se uopšte krenulo u izgradnju nekog informacionog sistema. Nije dobar pristup. Znate ono u restoranu, pa kad čovjek nešto jede, pa dođe kelner za drugi stol, pita izvolite što želite, a on kaže, hoću ono. To nije dobar pristup kad su informacijne sisteme u pitanju. Svaka organizacija je priča za sebe i ne treba da uvodite sistem samo zato što je komšija uveo sistem, već treba da vidite da li on može vama zaista da pomogne da unapredite poslovanje. Dakle, u realizaciju sistema se ide samo ako novi informacijni sistem povećava efikasnost postojećeg sistema. Inače, nema smisla ići u realizaciju. Dajete pare za nešto što vam neće donijeti dodatnu vrednost. Dakle, već smo rekli, imamo tu dva osnovna neka koraka. Prvi je korak projektovanja, planiranja. Zapravo, on se sastoji od analize realnog sistema i tu vršimo prvo preliminarna istraživanja, posle toga detaljna istraživanja. Nakon toga se kreće u realizaciju informacijalnog sistema, gde prvo vršimo projektovanje baze podataka, pa tek onda, kada već imamo strukturu i polja koja su nam potrebna i tako dalje, znači konceptualni i fizički model baze podataka, onda krećemo i na izradu same aplikacije informacijalnog sistema. Prilikom tih analiza jako je bitno vidjeti zapravo šta je domen. Domen problema se još zove. To je oblast rada za koju se projektuje informacioni sistem. Puno možete da uštedite ako dobro odredite domen. Primjer radi, dešavalo se recimo ja za neku školu pravim informacioni sistem i oni kažu hoćemo biblioteku. Dobro, ja napravim sistem koji podržava biblioteku, izgubim 2 mjeseca dobrog rada, da bi se na kraju ispostavilo da oni uopšte ne trebaju biblioteku, nego trebaju samo inventarsku listu knjiga koju jednom godišnje, kad je popis, izvuku. I to je sve. Dakle, puno truda, vremena, rada je uloženo u nešto što se ne koristi. To je pogrešan pristup. Nažalost, kod nas, s obzirom da je ljudski rad vrlo jeftin i često podcenjen, ovakvih anomalija ima dosta. Vrlo je važno znati da je svaka modifikacija sistema rezultat, a ne cilj analize. Dakle, u analizu se ne ide sa tim, hajde da vidimo šta možemo da promijenimo. Ne. Nego idemo da vidimo, dobro, imamo ovo, a šta želimo?
A šta nam može pomoći da dođemo do toga što želimo? E ako je to nešto zapravo informacioni sistem ili promjena postojećeg informacionog sistema, onda se u to ide. Onda krećemo u modifikaciju ili izradu novog informacionog sistema. Zašto uopšte uvoditi informacione sisteme? Pa ima više razloga. Prvo je brzina i efikasnost rada na računaru. Ja sam 5-6 godina radio u Elinteuru i tamo su u knjigovodstvu radile 23 žene. Od tad su bile one plave, roza i bele kartice, knjigovođe bi to znale, ove sa računovodstva, koje su se jednim delom unosile čak i ručno. Danas, za isti okvir posla, 2-3 žene bi bile sasvim dovoljne, pri čemu se ne bi satirale u poslu. Mogla bi jedna, ali ona bi se satirala, a 2-3 da rade lagano bi mogle da odrađuju posao. Za firmu te veličine, to je bilo oko 400 radnika. Tačnost podataka i standardizovana obrada je također prednost računara. Naime, čovjek je čovjek, kvarljiva roba, desi se, posvađa se sa ženom, ima migrenu, boli ga zub, muči ga želudac, bliži mu se odmor, mislima je već na moru. Dakle, to dovodi do grešaka. Kompjuter je glupa mašina koja ne zna da pogreši. Dakle, toliko je glup da ne zna ni da pogreši. I zbog toga je on uvijek tačan. Osim toga, pristup podacima je mnogo brži. Zamislite sad recimo da morate da kopate po karticama fizički, to je mukotrpan posao koji dugo traje. Jednim običnim SQL upitom možete da izvući podatke koje vam trebaju, čak šta više, možete da efikasno generišete nove izveštaje. Često samo promjenom upita, a nekad je potrebno i malo programiranja, ali ne mnogo. Dakle, možemo dobijati nove izveštaje, nove saznanja u analizi postojanja kompanije. Sigurnost podataka je značajno veća. Dakle, vi kako god da obezbedite podatke u papiru, oni mogu da izgore, mogu da budu popravljeni, mogu... Ovdje je vrlo lako napraviti kopiju. Zamislite praviti kopiju neke ručno pisane knjige. Pa neke fotokopije da ne morate prepisivati potraje. A ovdje vi za minut, dva imate malte nekoliko kočite kopija koje možete držati gdje hoćete i također možete da kontrolišete pristup tim podacima daleko bolje. Mnogo je lakše obiti katanac nego obiti šifru, kodnu šifru u računarskom sistemu. Moguće je povezivanje, odnosno integracija različitih sistema, ne morate prepisivati gomile podataka, već samo uključite još novi format i sve ovo zapravo vodi jednom cilju, osnovnom, a to je smanjenje troškova poslovanja. Moramo izabrati metodologiju projektovanja. Postoji više načina. Prvo moramo definisati izvor informacije. Zatim izbor metoda i projektovanja i izbor modela sistema. O svemu ovome ćemo kasnije malo više pričati. Izbor načina izrade dokumentacije, kako ćemo praviti dokumentaciju, kako ćemo održavati tu dokumentaciju, kako ćemo voditi projekat. Znate, imate rukovodioce koji kažu skupe se, pa kažu ajde da se dogovorimo. Imate druge rukovodioce koji kažu ti ima da radiš to, ti to, ti to i doviđenja. Postoji legenda da je Tito tako dobio nadimak jer je govorio ti ćeš to. I moramo unaprijed odrediti kako ćemo da vrednujemo kvalitet projekta. Ovo je jako bitna stvar jer ako nemamo indikatore da li je projekat dobar ili nije, onda možemo doći u vrlo nezgodne probleme. Naime, često se događa da naručilac sistema očekuje jednu stvar, a programer to podrazumeva neku drugu stvar. I onda, kad se desi razmimoilaženje, onda korisnik kaže, pa nisi mi napravio to i to, a programer kaže, ja sam ti napravio ono što si mi tražio. I onda imamo nezadovoljnog programera, imamo nezadovoljnog korisnika, svi su na gubitku. Dakle, ako unaprijed kažemo, program mora, sistem mora da ima to, to, to i to, da radi tako i tako, i ako to potpišu jedni i drugi, onda nema ljutnje,
onda su praktično svi zadovoljni i imamo čistu situaciju. Da se niko ne osjeća zakinuti. Vrlo bitna stvar je, dakle, komunikacija između članova tima i korisnika. E, postoji posebna uloga, to je uloga analitičara, sistem analitičara, koji zapravo sve vrijeme je u kontaktu i s jednima i drugima. On je u suštini više član tima nego korisnika, ali je on taj koji komunicira sa korisnikom i tu postoji različite analize koje poboljšavaju različite metode i alati koji poboljšavaju tu komunikaciju. Jako je važno da je to jedna živa, efikasna komunikacija, a ne gomila dokumentacije koju niko ne čita. Dakle, komunikacija je ključna stvar za uspjeh u realizaciji samoga projekta. Koji su nam izvori informacija? Prvo, imamo korisnike, ali nisu svi korisnici isti. Jako je važno imati dobrog čovjeka kao korisnika. Korisnike imamo na strateškom nivou. To su dakle investitori. Oni gledaju veliku sliku. Dakle, direktor škole, akademije, on gleda kolika mu je prolaznost studenata, koja je prosječna ocjena, koliko studenata je položilo neki ispit. Dakle, njega Pera Perić ne zanima. Njega zanimaju zbirni efekti koji utiču na celu akademiju. Sa druge strane, radnik u studentskoj službi, njega ukupna prolaznost ne zanima baš ni malo. Šta ga zanima? Pa zanima ga da li je Pera Perić položio neki ispit ili nije i da li Pera Perić može da upiše narednu godinu, da bude na budžetu, da diplomira ili ne može. Dakle, potpuno različiti su uglovi gledanja, zbog toga kao izvor informacija moramo imati u vidu i jedne i druge. Može da se desi da su ovi na strateškom nivou prezadovoljni, ali ovi na operativnom nivou koji rade sa konkretnim podacima, da vam spominju familiju, a još gore ako su oni dole zadovoljni, a rukovodstvo nije dobilo vrednost koju je očekivalo i naravno u oba slučaja ćete imati problem. Dakle, pored korisnika posmatruju se i dokumenta koja kruže unutar sistema. Šta je dokument je vrlo diskutabilna stvar za svakog nešto drugo, ali sva papirologija koja se nalazi u sistemu može biti izvor informacija. Konačno imamo spoljne izvore, tu spadaju, i to je odlično ako možete naći, eksperte koji poznaju materiju za koju se pravi informacioni sistem, ali istovremeno znaju i tehnologiju pravljenja sistema i znaju to da iskažu dovoljno precizno i jasno da bi programer mogao da radi svoj deo posla. Zatim imate literaturu koja opisuje te probleme, znači niste vi Kolumbo da ste otkrili Ameriku, već je neko radio takav projekat verovatno. I konačno imamo zakonsku regulativu. Verujte mi, u praksi mnogo češće se mora konsultovati zakonska regulativa nego što bi ko želeo, ali bez nje jednostavno ne ide. Kako prikupljamo informacije od korisnika? Imamo tri načina. Intervjue, upitnike i neposredno posmatranje. Intervju je kontinualno sa raznim osobama sa različitih funkcija. Vrlo je važno koju ćete osobu izabrati. Ja sam bio u situaciji da počinjem da radim u jednoj firmi. Osoba koja inače računa plate nije tu, ja treba da izvršim obračun plana za sutra, prvi dan na poslu. I nađem jednu koja izgleda, razume se, vrlo je elokventan saradnik, hoće da pomogne divno, krasno, oslonim se na nju, isplatim plate i debelo zabrljam. Jer osoba koja mi je davala informacije zapravo o tome nije znala skoro ništa. Tek kad je prava osoba koja taj posao radi došla sa bolovanja, onda smo mogli da ispravimo. Hvala Bogu nije bila završna plata, nego je bila akontacija, tako da se sve moglo i uspjeli smo ispraviti. Dakle, osoba je vrlo važna. Također, jako je važno da intervju mora biti dobro isplaniran unaprijed. Ako vi imate okvirnu sliku o čemu želite da pričate, pa sednete sa korisnikom i počnete da pričate, to će se vrlo brzo pretvoriti u časkanje
uz kaficu, u tračanje nekog kolege ili koleginice, u političke razgovore i slično, elem, informacijona vrednost takvog intervjua bit će vrlo mala, da ne kažem nikakva. Dakle, vi morate voditi intervju, vi morate znati koja pitanja da postavite i još važnije, vi unaprijed morate znati na šta želite da dobijete odgovore. Jedino tako intervju može biti uspešan, zbog toga je intervju vrlo zahtevan način za dobijanje informacija od korisnika. Upitnik je mnogo lakši. Dakle, tu postavljamo određena pitanja unaprijed zadata i dajemo ih velikom broju ljudi. I onda uspoređujemo njihove odgovore na ista pitanja. Pitanja mogu biti zatvorena, sa da, ne ili samo par reći, a može biti i mogu biti otvorena, dakle da pišete. Problem sa ovim upitnicima je što vi zapravo ne vidite, često ne otkrijete suštinu. Današnji neki pseudonaučnici često brkaju anketiranje i istraživanje. Pa onda anketiranje zovu istraživanje. Ne, ovo nije istraživanje. Ovo je anketiranje. Pravo istraživanje bi bilo da se recimo vide ova otvorena pitanja, pa da se onda pronađu uzroci zašto neko odgovara, daje odgovore kakve daje. Dakle, samo evidentiranje odgovora je čisto anketiranje, ono ima najmanju informacijonu vrednost. Dakle, njihova vrednost nije velika, međutim, vrlo je popularno danas. Zašto? Zato što za kratko vrijeme možete da obradite veliki uzorak. I onda dođete i kažete, na istraživanju koje smo vršili na 5000 ispitanika, ne, vi ste anketirali 5000 ljudi, a zapravo ispitali niste ni jednog, jer niko vam se nije uživo obratio, niko nije obrazložio svoj stav i obrazložio svoj odgovor, što u čemu se krije suština. I konačno, treća stvar je posmatranje. Ona je također veoma zahtevna. Jednostavno, informatičar sedi za radnim mjestom gdje sedi čovjek koga, od koga kupi informacije i praktično gleda njega kako radi i ulazi u posao. Ovo je najbolja metoda i daje najveću informacijom vrijednost ima, ali, nažalost, zahtjeva jako mnogo vremena. Tako da nije česta, obično se kombinuju dve od ove tri metode da bi se došlo do neke prave vrednosti, a da to opet ne troši previše resursa kao recimo da sedite 6 mjeseci i da gledate kako neko radi. Modeli sistema. Dakle, kad modelirate sistem, onda imate više mogućnosti. Možete da metodologiju bazirate na tokovima podataka. Dakle, s obzirom da je to informacioni sistem, vi gledate kako se informacija menja i kreće unutar sistema. I na osnovu toga projektujete sistem. Drugi način je da modelirate procese. Upis studenta, polaganje ispita, prijavljivanje itd. Ili možete i po modelu podataka. Dakle, gledate u izveštajima koji podaci su potrebni i onda pravite jedan statički sistem koji zapravo vrši obradu svih podataka koji se u sistemu nalaze, koji su to svi podaci. Njih ćete dobiti tako što ćete sve pisane izveštaje i dokumenta pokupiti i svi podaci koji se tu javljaju, to je taj skup svih podataka unutar organizacije. Prvo se radi logički sistem, logički model informacijskog sistema i tu spada logička struktura sistema i podsistema, model procesa i model podataka. Kada se krene, kad imamo logički model, prelazimo na fizički model i onda projektujemo bazu podataka i onda se fizički realizuje sama aplikacija. Kako ovo radimo? Pa radimo u principu, najčešće se koristi metod koji je poznat kao apstrakcija. Šta je apstrakcija? Apstrakcija je izvlačenje, apstrahiranje bitnih osobina od nebitnih. Tako da ja recimo u sistem ugrađujem da ste vi prijavili ispit, ugrađujem da ste vi izašli ili niste izašli, ugrađujem koliko ste bodova dobili, te da li ste položili ili niste položili. To su bitne stvari. Ne ugrađujem u sistem to da vas ja prozivam pre ispita, na primjer. Da vam kažem gdje će ko da sedne.
To nije relevantan podatak i ja njega zanemarujem. Dakle, tako vršimo apstrakciju. Moguća je apstrakcija funkcija i apstrakcija podataka. Dakle, od svih podataka uzimam samo one koji mi trebaju, također od svih funkcija koje se obavljaju, recimo u ispitu vi dolazite, sedate itd. To su sve funkcije koje nisu bitne za sistem i njih zanemarujemo, a apstrahujemo samo bitne osobine. Samu organizaciju i sistema predstavljamo preko prvo objekata i atributa, to je programerski pristup, znači definišemo koji su to objekti za objektno orijentisano programiranje i koji atributi, koji su to podaci vezani, koji su akcije i koji podaci za svaku klasu. Također imamo i organizacioni pristup, to je preko celine i delova. Dakle, vršimo princip dekompozicije, gdje jednu veliku celinu delimo na određene delove, pa od akademije imamo odsek i u odseku imamo studentsku službu, imamo biblioteku, imamo pravnu službu i tako dalje. Dakle, tako idemo ka rješenju samog sistema. Dakle, ovdje u principu na ovom slajdu vam piše ovo što sam upravo sad ispričao, znači šta je to apstrakcija i kako se ona radi. Kada projektujemo novi sistem, dakle, prvo definišemo ciljeve i potrebno je također napraviti spoljna ograničenja sistema. Dakle, na što se odnosi sam sistem i gdje nećemo ići. Naprimjer, kada smo pravili sistem za školu, rukovodstvo je odlučilo, nećemo praviti za izlazak na internet. I jednostavno internet nije ugrađen u sistem koji postoji. Zato vi ne možete od kuće da uđete u taj sistem, nego morate biti u školi. Izrada okvirnog projekta, dakle, definiše se logička struktura i fizički model novog informacijskog sistema, također se vrši specifikacija tehnologije, softverskih alata i računarske opreme. Da li ćete raditi u Javi, u C#, da li ćete koristiti NetBeans, da li ćete koristiti Visual Studio, koju ćete bazu podataka koristiti, da vam treba novi server, da vam trebaju novi računari. Dakle, sve to treba da bude sadržano u projektu. I, dakle, dolazimo do detaljnog projekta koji definiše korisničke procedure, konačni logički model i bazu podataka i daje definiciju samog programa, odnosno funkcionalnosti koje će taj sistem da ima. Kada vršimo predlog novog sistema, naravno, svakog rukovodioca prva stvar koja zanima koliko to košta. Iz ličnog iskustva najbolje je imati sljedeću strategiju. Dakle, date prvi predlog, ja ga zovem spisak lijepih želja, moguća ali ostvariva automatizacija, granica automatizacije novog sistema. Dakle, to je ono kad bismo imali para koliko god, kad bi mogli šta god želimo, ali da je to fizički ostvarivo, dakle, ne da nam ne traži radnu stanicu na Marsu. Dakle, to ulazi u prvi predlog. Naravno, onda dobijete neku cifru od koje vam se zavrti u glavi. Drugi predlog je minimum zahvata u postojeći informacijski sistem koji donosi kvalitativne novosti, prednosti neke, koje vrši poboljšanje. Dakle, to je ono minimum i minimuma. Ispod toga nema svrhe ići u bilo što. I otprilike date rukovodiocu prvi predlog, naravno, on ostane bez teksta kad čuje cifru, onda mu date drugi predlog koji ga onako razočara zbog ograničene funkcionalnosti, jer to su neki minimum poboljšanja koji postoji, i onda on sam da treći predlog koji je kompromis želje i mogućnosti. Treći predlog je zapravo ono što želite da ostavite. Što je moguće, što nije preskupo, što ne zahtjeva previše resursa, ali nije ni beznačajno, znači dosta će doprinese razvoju informacijalnog sistema. I to je u svakom slučaju najbolji pristup. Svaki predlog treba da sadrži tehničku izvodljivost, operativnu organizacijsku prihvatljivost i najvažnije ekonomsku opravdanost predložene investicije. Ništa vam ne vredi najbolji sistem ako ste ga više platili nego što će vam on doneti dobiti. U samoj realizaciji, kad dođete do nje, kad ste završili sa projektovanjem, onda se ide, prvo se kreira i inicijalizuje baza podataka.
unose se neki probni i osnovni podaci. Zatim se vrši izrada programa i testiranje programa u realnom okruženju. Paralelno s tim se radi i konačna dokumentacija. Dakle, postoji neka radna dokumentacija u realizovanju sistema, ali potrebno je ostaviti i konačnu dokumentaciju. Ja sam bio u prilici, recimo, da vidim Oracle-ovu sistem financijski, kad je isporučen, i otprilike kad poredate te velike registratore jedan na drugi, kad ih ovako poredate kao knjige, otprilike je bilo 1,20 m visine dokumentacije. Naravno da to nikad niko nije čitao, to je preterano, ali određena dokumentacija je sasvim sigurno potrebna i onda obavezno treba predvidjeti jedan period uvođenja sistema u eksploataciju. Naime, ako odmah krećete u eksploataciju sa punom funkcionalnošću, to često dovodi do pojave koja se zove marš smrti, odnosno da morate popraviti nešto, pa nešto, pa nešto i na kraju program nikad ne zaživi, a potrošite krvne milione. Najpoznatiji primjer je izrada informacijog sistema za policiju na Novom Zelandu, koji je toliko para progutao, milione i milione dolara, na kraju, kad je pušten u pogon, zatvoren je nakon manje od nedjelju dana zbog tehničke zastarelosti. Jednostavno su toliko dugo menjali da je ceo taj sistem postao tehnički zastareo i praktično su digli ruke od njega. Šta treba da sadrži dokumentacija? To je jedno vrlo važno pitanje. Kao što sam rekao, ne treba biti preobimna, a ne treba ni da je nema. Ona treba da daje opis strukture sistema, procesa sistema, zatim ukratko da, bar u glavnim crtama, da opis strukture podataka, koje su osnovne karakteristike sistema, ulaz i izlaz sistema, znači šta je to što ulaziš, koje podatke treba obezbediti sistemu i šta je to koji su to izvještaji koji ćete dobiti iz sistema, i konačno opis fizičke instalacije, kako će biti, i naravno posebno izdvojen bi trebao biti korisnički priručni manual, koji može biti u pisanom obliku, a može biti i u vidu helpa u okviru samog informacijog sistema, gdje bi korisnik mogao da vidi šta kako treba da radi. Iz iskustva, puno vremena i truda ode na pravljenje ove dokumentacije, baš što se tiče ovog korisničkog priručnika, skoro nikad nijedan korisnika ne pogleda. Također bi trebalo da postoje podaci o autorima sistema, osobama i institucijama od kojih se mogu dobiti dodatne informacije, spisak opreme na kojoj sistem radi, ograničenja koja su uvedena u sistem, znači rekli smo nema interneta. Spisak pretpostavki na kojima se sistem bazira. Pretpostavljamo da imate recimo lokalnu mrežu koja je po modelu client servera i da postoji adekvatni server kao domen kontroler za tu mrežu. Znači, to su uslovi pod kojima recimo ovaj naš školski sistem traži da bi mogao da funkcioniše. Od čega zavisi uspješnost projekta? Puno zavisi od tima i zavisi od još jedne stvari, kako ćemo projekat vrednovati. Ono što sam govorio, dakle, već na početku treba da definišemo šta ćemo vrednovati u samom projektu. Sam projektni tim bi trebao da ima analitičara, već smo njega spominjali, tehnologa koji se razume u materiju za koju vršimo informacijni sistem, projektanta koji radi projekat, programere, korisnike, znači koji će da koriste sistem, rukovodilac radne organizacije koji daje malo sliku sa malo višeg nivoa, i to se u teoriji zapravo zove stakeholders, vlasnici akcija. Ovdje se zove predstavnik investitora, pošto mi nemamo baš taj sistem razvijen. To su oni koji daju pare za taj sistem, jer ipak oni plaćaju, njihova reč je najvažnija. Koji mogu biti kriterijumi kod vrednovanja projekta? Ovdje su dati samo neki: ispravnost, potpunost, robusnost, pouzdanost, optimalnost. Znači, nekad vam je važnije da program lijepo izgleda. Ako pravite neku igricu, jako je važno da ona lijepo izgleda. Pa čak i ako nekad ne zapamti high score najbolje, znači ili ima neki bug koji čovjek prođe, figura, avatar prođe kroz zid, recimo, znači ne radi ispravno, to je zanemarivo, ali je mnogo važno kako to lijepo izgleda. Opet, ako imate
pravite sistem koji treba da upravlja proizvodnjom i mašinama, tu je brzina i efikasnost i pouzdanost od vitalne važnosti. Dakle, negdje je, recimo, robusnost bitna da može da se prebacuje sa jedne platforme na drugu sa lakoćom, da ne zahtjeva komplikovano održavanje, da se lako može modifikovati, da je prenosiv. Dakle, to su neki kriterijumi pomoću kojih možemo vrednovati projekat. Od toga šta zapravo radimo zavisi i koje ćemo kriterijume mi izabrati i pomoću njih vrednovati uspješnost samog projekta. Naravno, da vršiti realizaciju celog sistema odjednom, ti sistemi su veoma, veoma složeni. Znači, kad biste vi oštampali kod jednog informacionog sistema, to bi bili tomovi i tomovi knjiga od kojih svaka ima više od 1000 strana. Dakle, kad radite nešto tako kompleksno, složeno, naravno nećete se rat od jedan put. Jel, put od 100.000 milja počinje prvim korakom. Imamo dva moguća pristupa tom prvom koraku. Jedan je, prvo razvijamo jednu funkcionalnost i razvijemo je do kraja. Onda dodajemo drugu funkcionalnost. Onda dodajemo treću i tako dalje, sve dok ne ispunimo sve funkcionalnosti. Dakle, funkcionalnosti se inkrementalno dodaju, jedna na drugu, u rastućem redosledu. I praktično, kad smo sve funkcionalnosti dodali, mi smo završili sa projektovanjem. Drugi pristup je da krećemo sve funkcionalnosti, ali da neki niži nivo, dakle samo uradimo osnovne stvari, hello world, dakle najjednostavniji deo funkcionalnosti, pa onda svaki od njih malo dalje razvijamo sve dok ih sve ne završimo. Dakle, ovdje imamo iterativni pristup. Funkcionalnosti se razvijaju u iteracijama. E sad, ono što ja često pitam studente kad držim predavanje uživo, hajde nek dignu ruke, ko misli da je danas dominira inkrementalni pristup, a onda nek digne ruke onaj ko misli da dominira iterativni pristup. Sad mogu da vas pitam koliko hoću, znam da niko od vas podići ruku neće, samo ćete me slušati, možda ni to. Zbog toga ću vam reći da danas dominira mešani iterativno-inkrementalni pristup. Dakle, razvijaju se više funkcionalnosti, ali ne sve, i onda se one razvijaju iteracijama. I onda počinju da se razvijaju druge funkcionalnosti, i one se razvijaju iteracijama i tako dalje, dok se sistem ne završi. Dakle, dominira iterativno-inkrementalni pristup. Danas je došlo do pojave velikog broja različitih metoda i okvira za razvoj informacijalnih sistema. Postoji jedna opšta podela na klasične i agilne i o tome ćemo pričati u sljedeća dva predavanja. Do tada čuvajte jedni druge, čuvajte sebe i srećno!